Općina Novigrad Sarajevo dodijelila je novčane nagrade za najuređenija dvorišta, balkone i ulaze u stambene zgrade. U parku Centar Safet Zajko je upriličeno potpisivanje ugovora za dodjelu novčanih nagrada za hortikulturno najuređenije balkone, dvorišta i ulaze u stambene zgrade na području ove lokalne zajednice. Ugovore je sa dobitnicima nagrada potpisao Džemaludin Kahrović, pomoćnik načelnika općine Novigrad Sarajevo za privredu i lokalni ekonomski razvoj. Općina je kroz objavljivanje javnog poziva odlučila da na neki način podstakne stanovnike i privredna društva na hortikulturno uređenje svojih dvorišta, avlija i balkona, što bi trebalo da dovede do ljepšeg ambijenta u cijeloj općini, ali i glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Sredstva koja su obezbijeđena su u ukupnom iznosu od 2700 konvertibilnih maraka, a nagrade se kreću od 100 do 500 maraka, zavisno od nivoa nagrade i zavisno od kategorije koja se boduje. Ono što želim reći da, evo, danas smo ovdje namjenski u parku Safet Zajko, u Centru za edukaciju, sport i rekreaciju. I evo, svjesno smo htjeli da povežemo te dvije aktivnosti, dva projekta. Ovaj projekat hortikulturnog uređenja dvorišta, balkona i ulaza u zgrade je jedna od 151 projekata koji se nalaze u okviru strategije razvoja općine Novi Grad 2016-2020. godina. I evo, park Safet Zajko je možda najuređenija površina u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Među dobitnicima nagrada je i Halida Mešanović, koja je za uređenje dvorišta porodične kuće u Dobroševićima dobila prvu nagradu. Kazala je da je na uspomenu na poginule sinove Nihada i Nedžada svu ljubav posvetila uređenju bašte. Zamolila je sve ljude da se potrude da svojim angažmanom uljepšaju životni prostor, kako bi nam grad i domovina bili što ljepši. Pa znači mi neko priznanje za moj trud, jer ja se radom liječim, to mi je terapija zbog poginule djece i radim avliju na uspomenu na moje sinove gdje su mi rasli. I sve bi žene mlade natjerala da uljepšaju svu Bosnu da bude kao moja avlija. Pa nagrada kao nagrada ipak nešto donosi. A drugo, meni je balkon 20 sati dnevno provodio. Pravo, ja od marta do oktobra sam na balkonu. Za najuređeniji ulaz u stambenu zgradu, dvorište i balkon, općina je osigurala novčane nagrade i to u kategoriji najljepšeg ulaza u stambenu zgradu, za prvo mjesto 500 konvertibilnih maraka, za drugo 400, dok je za treće 300 konvertibilnih maraka. Vlasnici najuređenijeg dvorišta nagrađeni su sa 400 konvertibilnih maraka, dok je druga nagrada iznosila 300, a treća 200 konvertibilnih maraka. Za najljepši balkon prva nagrada iznosila 300, druga 200, dok je treća bila 100 konvertibilnih maraka.